Radnička partija nije više sastavni dio Demokratskog fronta, odlučilo je predsjedništvo stranke. Glavni razlog za donošenje ove odluke je to što Demokratskim frontom upravlja predsjedništvo Demokratskog fronta u kojima Radnička partija, ni posle 2,5 godine od sticanja parlamentarnog statusa nema svog predstavnika. Zato, kaže Vučinić, ne žele više da učestvuju u realizaciji odluka koje se donose bez njih. Predsjedništvo Radničke partije je ocijenilo da smo u Demokratskom frontu potisnuti od ostalih parlamentarnih konstituenata, marginalizovani i svedeni na status priveska, što niko od nas, počeo od mene kao predsjednika partije, pa do posljednjeg simpatizera i člana Radničke partije, ne pristajemo da budemo. Vučinić je poručio da istupanjem iz opozicionog saveza zadržavaju prijateljski odnos sa bivšim političkim partnerima, u nadi da će uskoro svih 39 poslanika opozicije biti dio jedinstvenog bloka, koji će kroz građanske proteste prouzrokovati pad vlasti. Radnička partija daje punu podršku organizatorima građanskih protesta i nudimo im svu pomoć koliko je to u našoj mogućnosti i koliko to oni budu zahtijevali od nas, vodeći računa da ni u kom slučaju ne narušimo njihov građanski i mirni karakter. Vučinić je naglasio da će stranka na čijem je čelu dalji rad nastaviti bojkotom parlamenta, kao i da neće izlaziti na izbore u organizaciji DPS-a. On je napomenuo da svi zahtjevi organizatora građanskih protesta imaju punu podršku Radničke partije.